Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme kaza Isus prispodobu, zato što bijaše nadomak Jeruzalemu i oni mislili da će se umah pojaviti kraljevstvo Božje. Reče dakle, neki je ugledan čovjek imao otputovati u daleku zemlju da primi svoje kraljevstvo pa da se vrati. Dozva svojih 10 slugu, dade im 10 mna i reče, trgujte dok ne dođem. A njegovi ga građani mrzili te poslaše za njim poslanstvo s porukom, nećemo da se ovaj zakralji nad nama. Kad je on primio kraljevstvo i vratio se, naredi da mu dozovu one sluge kojima je predao novac da sazna što su zaradili. Pristupi prvi i reče, gospodaru, tvoja mna donije 10 mna. Reče mu, valjaš, slugo dobri. U najmanjem si bio vjeran, vladaj nad 10 gradova. Dođe i drugi govoreći, mna je tvoja gospodaru donijela 5 mna. I to mu reče, i ti budi nad 5 gradova. Treći opet dođe govoreći, gospodaru, evo ti tvoje mne. Držao sam je pohranjenu u rupcu. Bojao sam te se, jer si čovjek strog. Uzimaš što nisi pohranio, žanješ što nisi posijao. Kaže mu, iz tvojih te usta sudim, zli slugo. Znao si da sam čovjek strog, da uzimam što nisam pohranio i žanjem što nisam posijao. Zašto onda nisi uložio moj novac u novčarnicu? Ja bih ga po povratku podigao s dobitkom. Na to reče nazočnima, uzmite od njega mnu i dajte onomu koji ih ima 10. Rekoše mu, gospodaru, da već ima 10 mna. Kažem vam, svakomu koji ima još će se dati, a od onoga koji nema, oduzet će se i ono što ima. A moje neprijatelje, one koji me nehtjedoše za kralja, dovedite ovamo i smaknite ih pred mojim očima. Rekavši to, nastavi put uzlazeći u Jeruzalem. Dragi brate, još draža sestro, evo i danas smo u nekim evanđeosko-ekonomskim temama. Jučer smo čuli Zakeja i kako je njegova priča i kako je on porazdijelio dosta ono četverostruko, ako se ne varam, svima koje je nešto povrijedio, prevario i tako dalje. Isus nastavlja put, jučer je bio kod Zakeja u Jerihonu, nastavlja put prema Jeruzalemu, ali zadržava se na tim nekakvim ekonomskim temama. I priča jednu poznatu priču o tome kako evo neki kralj morao nešto napraviti, neke poslove za kraljice, ali u međuvremenu ostavio je neko blago svojim slugama, takozvane mne, mine, ovisno o prijevodu, a radi se o mjernoj jedinici za težinu zlata, znači nekome, ajmo reći, dao 10 kila, drugome je 20, 50 i tako dalje. I u međuvremenu, naravno, otputovao je. Uvijek to nekako tako biva da neko ti nešto povjeri. Povjereno ti je nečije blago. I to što ćemo mi učiniti s tim blagom ne ovisi samo o našem talentu i našem trudu, nego o tome što za nas znači ta osoba koja nam je to blago povjerila. Jer uvijek su nam važnije ljudi i osobe, važnije u smislu da u odnosu na to mjerimo i same predmete. Jer ja ti mogu dati, ne znam, 1 000 000 kuna, 100 kila zlata, ali ako sam ti to dao ja, to će imati jedno značenje. Ali ako ti je to dao neko drugi, netko tebi važan, neko tebi jako bitan, onda čak da ti je dao jednu mrvicu, bit će ti jako stalo do toga. I naravno, nakon svega toga, uvijek to buva tako u evanđelju, gospodar se vraća i dolazi do gledanja tih računa. Moraju se računi slagati na kraju, da vidimo koliko je ko utržio, koliko je ko zaradio. I vidimo da su ovi prvi su napravili dobro, ovi koji su dobili puno više, koji su zapravo imali puno više posla, i puno više ulaganja, puno više truda, oni su obavili dobro.
A ovaj jadnik koji je imao jedan, on se preplašio. Ali što je zanimljivo, on se preplašio, nije ništa napravio i gospodin ga sudi, kaže, tvojim riječima te sudim, slugo zli, ljeni, jer ti si znao. Jer znao si kakav sam, znao si, ako si znao kakav sam ja, pa znao si kako, gledao si ove druge, nisi prvi koji si dobio darove. Pogledaj, ovi drugi su dobili više od tebe, pa šta nisi napravio kao i oni? Zašto si bio ljen? Zašto si se preplašio? Zašto nisi iskoristio talenat koji sam ti dao? Drage braćo i sestre, ja osobno mislim da jedan od najvećih grijeha kojeg možemo počiniti je ne iskoristiti vlastite talente, zakopati ih u zemlju. Gospodin ti je dao život da ovaj svijet učiniš ljepšim, boljim, šarenijim, kreativnijim samim sobom. Svojim načinom govora, življenja, trudom, akcijom, požrtvovnošću, služenjem, čime god. Ne dopusti da te brige, da te strah, da te neizvjesnosti ovoga svijeta, zdravlja, ekonomije ili čega drugoga, ikada sputaju u iskorištavanju svih onih potencijala koje ti vidiš u svome srcu. Jer tebi ih je gospodin dao i od tebe će za njih tražiti račun. Zato kada jednog dana i ti staneš pred lice Svevišnjega kao i ja i svi drugi prije i poslije nas, daj Bože da i ti možeš čuti ove riječi, valjaš slugo dobri. Imaš puno, dobio si puno i dobit ćeš još više. Jer ja, gospodin, ja uvijek dajem, ja sam darežljiv, ja nisam škrtica. I meni nema smisla, kaže on, o tome da umire mi grešnik ili umire mi neki nezahvalnik, bezumnik. Nego ja želim da se svi spase, da se svi raduju, da svi obiluju. Zato i ti, uđi u ovu radost, uđi u obilje truda, u obilje znoja, u obilje križa, a isto tako i u obilje Uskrsa. Svako ti dobro, doživi Isusa. Dragi brate, imao bih jedno pitanje. Što misliš, koji je tebi najvažniji lik u ovoj prispodobi? Obrazloži to evo nekim komentarom, a usput ako možeš i podijeli ovaj video s nekim, daj nam jedan like kao jednu potporu i vidimo se sutra. Svako ti dobro.